Poštovani slušalci, da čujemo sada malo i šta o marketingu misli i koliko ga poznaje jedan prosečan privatni preduzetnik. Gospodine direktore, vi ste i vlasnik privatne firme koja sa svojim proizvodima veoma prisutna na tržištu, naročito u poslednje vreme, jel? Pa jeste, nije da se falim, ali u poslednje vreme smo baš napravili što se kaže prodor na tržištu. Aha, a sa kojim proizvodom? Pa sa raznoraznim proizvodima, ali svi dobro idu. A dobro, dobro. A koliko je marketing zaslužen za to ovako? Pa vidi, da se ne lažemo, ja, za to sam najzaslužniji ja. Pa tek onda sve ostalo i taj tvoj Da. Dobro, i kako vi to radite? Prvo mora da imaš viziju. Uh -huh. E, kad imaš viziju, onda dolazi investicija. Investicija u šta? U mašine. Aha. Mora prvo da vidiš na čega će dištancuješ taj proizvod, razumeš? A koji proizvod? E, to zavisi. Aha, od marketiških istraživanja? Ne, ne? nego od toga koje mašine najpovoljnije mogu da se nađu, znaš. Od toga ti zavisi šta će da praviš. A kako to mislite, ne razumijem? A recimo, ako je sad jeftina mašina koja pravi ranu za bebe, onda praviš ranu za bebe, razumeš? Aha. Ako iskoči povoljno mašina za deterđent, kupiš pasinu pa praviš deterđent, jebi Ako te jeftino izađe mašina za kozmetičke kreme, onda par meseci ljuštiš samo o kozmetiku. Znači, vi pre ulaska u proizvodnju ne pravite marketinško istraživanje? A e sti glup, bre. El ti priča se raspadnem od istraživanja koja je jeftinija mašina i možda se nađe? Ali, da li vas u tako velikim poslovima prati neka agencija? To pitam. A ne, ne, ma jo, ma, te agencije za poslovnu pratnju ne koristim. Kad baš onako poginem od posla, okrenem ogla za relaks masažu, ima tamo na fina dama, mogu ti da mi telefona, ko ćeš. Odem kod nje, platim i stresem se ko čovek i to je to. A dobro, a ko vam radi marketinčke kampanje? Pa pravo ti kaže, ja to najbolje radim sam, znaš. Aha. Bio sam s jednim dogovaro tu kompanju, aha. Pa kada je teo da mi naplati njegovu ideju za tu kompanju malo ga nisam stuko. Aha. Ti će reko meni da naplaćuješ ideje. Ja bre ideje imam koliko hoćeš i to za džabe. Me. Da. Sad ću ti izbacim 50 ideje to ovako iz glave. Mene treba spot, bre. Ja moram jedan spot. Ti treba samo da mi uslikaš taj spot, to stavljaš ja sam. Pa dobro, ali čekajte, šta će da bude u tom spotu, jel? Pa šta možda bude u spotu, bre, pokažeš malo proizvod, malo žensko dupe, opet malo proizvod, onda malo pokažeš sise. E, ako su baš dobre sise, onako jedre, ne moraš mnogo ni proizvoda stavljaš, znaš, da ne opteretiš spot. Pa, znam, ali to dešavanje u spotu ipak treba dobro da se osmisli. Čekaj, a ko može bolje da osmisli to nego ja? Šta meni treba u mom spotu, a onaj mamu mu jebem teo da mi naplati to što će par sekunde nešto tamo negdje se dešava, o to samo do slika. Poreko marketinga nabijem a, ja... Koliko ja shvatam vama, ovakva da. jedna knjiga o marketingu i nije baš neophodna, jel? Ma kakav bre knjiga, kakav marketing? Nikom to normalno mode ne treba. I drugo, taj marketing, to je prevaziđena stvar, bre. To ne treba ni da se zove više marketing. Ne razumijem, kako mislite? Pa jesu pre tri godine izbačene marke uvedeni evri. Kad mu promene ime u everything, onda možemo da razgovaramo.